Odluka vlade Tuzlanskog kantona da se ukine finansiranje institucija kulture u gradu Tuzla je protuustavna i protuzakonita. Protuustavna iz razloga što je Ustavom kantona jasno propisana nadležnost zaštite i brige i finansiranja institucija kulture. Protuzakonita je principima o lokalnoj samoupravi, definiše se nadležnost grada Tuzla. Mi imamo nekoliko apsurdnih situacija u odluci vlade koja je sada javno prezentirana i svi smo natjerani da se bavimo raspravom o ovoj stvari o kojoj nije trebalo raspravljati. Znamo šta znači, ne treba sada i ne želim govoriti o značaju institucija kulture za svakog građanina. Uopšte, dakle, i za grad Tuzla, za kanton, pa i za samu državu. Imamo apsurdnost situacije da vlada Tuzlanskog kantona ne želi dalje finansirati institucije kulture, dakle veliki broj zaposlenih bi trebao ostati bez svojih plata, porodice će biti ugrožene, građani neće imati priliku da kroz sadašnje stanje koje su imali razvijaju, dakle, svoj status, stanje u vezi samih ovih institucija kulture. Mi imamo okolnost da grad Tuzla daje brojne prostore, poslovne prostore Tuzlanskom kantonu za funkcionisanje i to je bilo bez bilo kakve naknade. Sada možemo doći u stanje kontramjera, dakle da mi moramo na vatru uzvratiti drugom vatrom, tražiti da vlada Tuzlanskog kantona izađe iz poslovnih prostora ili da plaća najam, što će biti višestruko više nego što se ovo sada smatra od vlade Tuzlanskog kantona kao viškom finansiranja. Imamo drugu okolnost, apsurdnu, gdje je vlada Tuzlanskog kantona ističe ravnopravnost kakvu do sada nismo nikada nigdje čuli u Bosni i Hercegovini, pa vjerujem dakle niti u širem regionu. Ravnopravnost po vladi Tuzlanskog kantona kada kaže želimo ukinuti finansiranje institucija kulture u gradu Tuzla, jer ostale opštine kao to nemaju, jeste kada vlada nudi svima ništa. Dakle, za njih je ravnopravnost i jednakost da svi imamo ništa. Ili da pojednostavim, nekoliko građana je gladno, nekoliko ima i previše, ili više, ili dovoljno. Sasvim nebitno. Hajde da ukinemo i svima ovima što imaju dovoljno ili minimum, da bi oni bili gladni pa da budemo svi onda ravnopravni. Takva ravnopravnost će ostati zapisana, vjerovatno, kako je predložila vlada Tuzlanskog kantona, analima političke nedemokratije i političke diktature, jer ne može se nikako drugačije zvati ovo što su sada uradili i kako oni prezentiraju način ravnopravnosti. Dakle, ne možemo grad Tuzla izjednačavati sa ostalim opštinama i kada bi govorili o nekakvom statusu izjednačavanja iz razloga što se radi o glavnom gradu Tuzlanskog kantona, što se radi o gradu i postojanje institucija kulture u gradu Tuzla je u stvari djelovanje i za sve ostale građane u svim ostalim opštinama Tuzlanskog kantona, a samom činjenicom se radi o glavnom gradu. Ovdje otvaraju se brojni procesi gdje evidentno vlada Tuzlanskog kantona uopšte ne smatra Tuzlu gradom na način kako treba i kroz finansiranje, a što je dužna. Sam status koji ima grad Tuzla obavezuje vladu Tuzlanskog kantona na djelovanje u smislu da kroz finansiranje ne samo institucija kulture, nego i ostalih ustanova obezbijedi bolje funkcionisanje glavnog grada kantona i samim time omogući svim ostalim građanima Tuzlanskog kantona bolji status samog glavnog grada. Evo, dakle, ova ravnopravnost, kako sam istakao, ne možemo je zvati na način kako to vlada prezentira jednakošću, nego isključivo po osnovama i osnovnim principima parlamentarne demokratije ili demokratije, klasičnom diktaturom vlasti. Ono što se može smatrati posebno zabrinjavajućim jeste da je odluka došla u vrijeme kada ne funkcioniše gradsko vijeće Tuzla. Mandat starim vijećnicima istakao, novi vijećnici nisu preuzeli mandate i mi sada imamo odluku koja je vrlo problematična, koja je izazvala javnu diskusiju, gdje vlada insistira da se grad odredi o njihovim prijedlozima na način da prihvati ili sve ili ništa ili polovično kako su to već nešto prezentirali, ali građani se ne mogu putem izabranih zvaničnika suprotstaviti i donijeti kvalitetne odluke u smislu rješavanja ovog statusa jer gradsko vijeće ne funkcioniše. Smatram da bi premijer na čelu sa vladom Tuzlanskog kantona trebao povući odluku, staviti je van snage. Ako već insistira dalje na ovakvoj ravnopravnosti da svi imaju ništa, onda bar treba sačekati da postoji i da počne funkcionisati gradsko vijeće Tuzla, kada ćemo mi kao vijećnici moći adekvatno u toku rasprave, vanredne sjednice gradskog vijeća, ako je potrebno, donijeti određene odluke, zatražiti zaštitu od ostalih institucija ukoliko se nastavi ovakva vrsta pritiska na grad Tuzlu i to je jedino što bi bilo u ovom trenutku svrsishodno, jer sva ostala priča potpuno nepotrebno će uznemiriti građane jedne i druge strane. Možemo to shvatiti i kao jednom vrstom osvete vladajuće koalicije SDA, HDZ i SBB
zato što nisu dobili status vlasti u gradu Tuzla i da recimo vlada Tuzlanskog kantona želi da se sveti građanima Tuzle kroz donošenje ovakvih odluka, ili ovo možemo najbolje shvatiti na način koliko je zaista nepotrebno funkcionisanje kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji samo opterećuju građane, ne proizvode bilo šta što bi bilo korisno za bilo koga. Najbolje bi bilo kada bi prebacili funkcionisanje na lokalnu samoupravu, shodno zakonu o principima lokalne samouprave, na opštine, odnosno na gradove, smanjili nadležnost, najbolje bi bilo ukinuti kantone, ali bar izrazito smanjili nadležnost kantonima, doveli ih u stanje servisa građanima, a ne recimo ovako stanje gdje sam kanton ima sve institucije koje, evo, neki zloupotrebljavaju, kao na primjer Milorad Dodik, koji od Republike Srpske sa nadležnostima Ustava, kako ima recimo svaki kanton u federaciji, želi napraviti posebnu državu. To je stanje koje je zabrinjavajuće. Evo, i ovakve odluke ukazuju da ni u federaciji ne možemo biti mirni od vlasti koja u svakom trenutku može zloupotrijebiti vlast i svetiti se građanima zato što nisu glasali za tu vlast u određenom izbornom periodu.